Rusko ministarstvo spoljnih poslova upozorilo je u petak Grčku da su odnosi između dve nacije koje dele istu veru svedene skoro na ništa. Marija Zaharova, portparolka ministarstva spoljnih poslova Ruske federacije, upozorila je u saopštenju objavljenom na društvenim mrežama da su istorijske paralele između Grčke i Rusije u opasnosti da postanu čvrsta dvostruka linija između nas. Ruski zvaničnik se fokusirao na odluku Grčke da 6. aprila proglasi 12 ruskih zvaničnika persone non grate, pridruživši se drugim evropskim državama koje su preduzele slične korake kao na odgovor na optužbe za zverstva koje su počinile ruske snage nad civilima u Ukrajini. Ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da je odluka doneta u skladu sa Bečkom konvencijom o diplomatskim odnosima iz 1961. godine i Bečkom konvencijom o konzularnim odnosima iz 1963. Ruska ambasada u Atini osudila je odluku Grčke i upozorila na posledice. Snažno smo protestovali protiv ovog neopravdanog i neprijateljskog koraka koji ima za cilj dalje uništavanje naših bilateralnih odnosa, saopštila je ruska ambasada. Jasno smo stavili do znanja da ova akcija neće ostati bez posljedica, navodi se dalje. U svom postu na društvenim mrežama Zaharova se požalila na raspad odnosa između Rusije i Grčke i zadubila se u istorijske veze između ove dve zemlje. Bilo je vreme kada je Rusija pomagala Grčkoj da ostvari nezavisnost i obnovi svoju državnost, a njen prvi šef je ranije bio ruski ministar spoljnih poslova, ali sada su diplomatski odnosi ove zemlje sa Rusijom svedeni gotovo na ništa, upozorila je Zaharova. Ona je dodala da se ovo desilo uprkos činjenici da delimo istu veru sa Grcima, iste tradicije i da smo uvek bili tu da pomognemo našim grčkim prijateljima. Ovo nije toliko pitanje evroatlantske solidarnosti koja briše prošlost, jer je suvereni izbor svake nacije da odluči kome će odati počast. Što je još gore, to lišava ljude i nacije njihovu budućnost. Nezavisnost i prava na suverene izbore, zaključila je Zaharova. Ruski zvaničnik je ranije tvrdio da u Grčkoj postoji orkestrirana kleveta Rusije nakon rata u Ukrajini. Viši zvaničnici u Atini iznose grube optužbe protiv naše zemlje i njenog rukovodstva, rekla je Zaharova. Ona je dodala, primetili smo kampanju bez presedana koja je pokrenuta u Grčkoj da se ocrni ruska politika. Visoki zvaničnici u Atini dozvoljavaju sebi da iznose grube optužbe na račun naše zemlje i njenog rukovodstva, bukvalno se takmiče sa svojim istomišljenicima. Oni licemerno govore o ničim izazvanom napadu na Ukrajinu, prvi put od Drugog svjetskog rata, masovnoj invaziji i tako dalje. Evropa, uključujući Grčku, u potpunosti je integrisana u redove zagovornika kijevskog režima, dok je antiruska histerija koju su gajile vlasti dostigla tačku ključanja, rekao je zvaničnik ruskog ministarstva spoljnih poslova. Grčka je odgovorila na izjave rekavši da su neprihvatljive. Portparol ministarstva spoljnih poslova Aleksandros Papajoanu je primetio sljedeće. Nedavne izjave portparola ruskog ministarstva spoljnih poslova kao i postovi ruske ambasade u Atini su nažalost neprihvatljivi. Oni nisu kompatibilni sa diplomatskom praksom niti sa istorijskim vezama koje spaju narode Grčke i Rusije. Grčka se nada da će se ovi istorijski odnosi održati i da će se rusko ponašanje kretati u tom pravcu. Na litvanskoj teritoriji su Valka, koja deli Rusiju i Belorusiju, sve više vojnih vežbi. Odbojnost prema Rusiji se osjeća na svakom koraku. Paulius Liškauskas već 3 godine učestvuje u vojnim vežbama. U razgovoru za Deutsche Welle ovaj 39-godišnjak ističe da situacija nikad nije bila tako napeta kao sada. Još 2014. godine, kada je Rusija anektirala Krim i započela rat protiv Ukrajine, pridružio sam se Savezu litvanskih strelaca. Ruska propaganda je već tada bila usmerena protiv Litvanije. Znali smo da bismo mogli da budemo sljedeći. Uz Pauliusa, još 10 muškaraca i jedna žena vežbaju gađanje u zamračenoj prostoriji na prvom spratu jedne male kuće u sred pešačke zone u gradu Marijampole.
Na jednom paravanu se prikazuje animacija sa navodnim teroristima koji se skrivaju negde iza zgrade. Oni su meta. Cela situacija bi mogla da deluje kao bezopasna igrica, da iz zvučnika pri svakom pucnju ne dopire zastrašujuće stvaran vrisak. To donekle podsjeća na pravi rat koji trenutno besni u Evropi. Savez litvanskih strelaca je paramilitarna grupa čiji članovi redovno vežbaju upotrebu oružja i spremni su da se bore u slučaju da dođe do nekog sukoba. Savez ima dugu istoriju i kontroverznu reputaciju. Osnovan je početkom 20. veka u borbi za litvansku nezavisnost, a zatim je sarađivao s nacistima tokom Drugog svjetskog rata. Nakon spajanja Litvanije Sovjetskom savezu, članovi su se borili protiv Sovjeta, od kojih su neki postali žrtve Staljinovog režima. Nakon proglašenja nezavisnosti 1990. godina, savez je ponovo oformljen. Od početka rata u Ukrajini broj članova naglo je porastao i sada ih ima oko 14.000. Porodica Pauliusa živi u Suvalki, u pitanju je područje koje se smatra posebno ugroženim u slučaju rata protiv Rusije. Radi se o uskom pojasu teritorije koji povezuje Litvaniju sa Poljskom, a koji je uglavljen između ruske enklave Kaljingrad na severozapadu i ruskog saveznika Belorusije na jugoistoku. Dug je samo 65 km vazdušne linije i to je jedina kopnena veza između baltijskih država i ostalih NATO partnera. Mnogi ovde strahuju da bi Moskva mogla da pokuša da prekine ovu vezu. Strah i odbojnost od Rusije su duboki. Ta osjećanja deli i Paulius, koji inače radi kao advokat, s tim što on ne poistovećuje rusku politiku i obične ljude u Rusiji. Imam ruske klijente s kojima još uvek održavam kontakt, ne osjećam nikakvu mržnju prema njima, nego prema njihovoj državi i propagandi. Kaže on, litvansku odbojnost osjećaju na svojoj koži i Rusi koji putuju vozom između Moskve i Kaljingrada. Oni prolaze kroz glavni grad Litvanije Vilnius. Iako ne smeju da izađu iz voza, kroz prozore se u današnje vreme po gradu mogu videti bilbordi sa slikama rata u Ukrajini, a na nekim od njih je ispisano i pitanje da li zaista podržavaju ruskog predsjednika Putina. Čak 45 godina su Litvanija i Rusija bile dele jedne države, Sovjetskog saveza. Nakon proglašenja nezavisnosti, Litvanija se pridružila NATO u 2004. godine. Posljednjih godina rastu tenzije sa Rusijom. Rat u Ukrajini je znak za uzbunu, kaže Laurinas, poslanik u litvanskom parlamentu. U razgovoru za Deutsche Welle on ističe da Litvanija mora bolje da se pripremi protiv moguće agresije Rusije. Imamo samo nekoliko godina da se pripremimo, zato nam je potrebna veća prisutnost NATO kao pouzdano sredstvo za odbranu. Kad je počeo rat u Ukrajini, u Litvani je bilo ljudi koji su se bojali i koji su hteli da napuste zemlju, kaže politikolog Tomas Janeulinas sa Univerziteta u Vilniusu za Deutsche Welle. Ipak sada mnogi vide da je ruska vojska slabija nego što mislimo, a spremnost Ukrajinaca da se brane je veća. Rat u Ukrajini je dobra lekcija. Imamo vremena da se pripremimo. Ukrajinci nam daju vremena. Moramo to vreme optimalno da iskoristimo i da se pripremimo, kaže on.